Poštovani gledaoci, dobroveče. U promenadi za ponedeljak 18. decembar gledat ćete. Rezultati parlamentarnih izbora. U Vrnjačkoj banji proteklog vikenda veselo u hotelu Fontana, Vili Emilija i na proslavi odbojkaškog kluba Gračac. Na 18. međunarodnom turniru u futbalu Vrnjačka banja Kids, koji je održan proteklog vikenda, takmičili su se pioniri i mlađi pioniri. U Srbiji su juče održani izbori za poslanike Skupštine Srbije i Skupštine Vojvodine, kao i lokalni izbori u 65 opština i gradova, uključujući Beograd. Biračka mesta otvorena su u 7, a zatvorena u 20 časova. Na 8.273 biračka mesta svoje pravo glasa moglo je da iskoristi 6.500.666 upisanih birača. Na osnovu podataka Republičke izborne komisije, na parlamentarnim izborima glasalo je 3.663.735 birača, odnosno 58,69%. Republička izborna komisija do 18 časova obradila je 7.943 od 8.273 biračka mesta. Prema tim podacima, lista Aleksandar Vučić – Srbija ne sme da stane osvojila je 46,72% glasova, odnosno 128 mandata u Narodnoj skupštini Srbije. Lista Srbija protiv nasilja – 23,56% glasova, odnosno 65 mandata. Lista Ivica Dačić – Premijer Srbije osvojila je 6,56% glasova, odnosno 18 poslaničkih mandata. Koalicija NADA osvojila je 5,04% glasova, odnosno 13 poslaničkih mandata. Lista MI, Glas iz naroda, profesor dr. Branimir Nestorović, osvojila je 4,96% glasova, odnosno 13 poslaničkih mandata u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Kada je reč o manjinskim listama, cenzus prelazi Savez vojvođanskih Mađara sa 1,72% glasova, a njima pripada 6 poslaničkih mesta. Stranka pravde i pomirenja sa 0,78% glasova, odnosno 3 mandata. SDA Sandžak sa 0,61% glasova i 2 poslanička mandata. Politička borba Albanaca se nastavlja, dobila je 0,37% glasova, odnosno 1 mandat, i Ruska stranka 0,3% glasova, odnosno 1 mandat u Narodnoj skupštini Republike Srbije. U Vrnjačkoj banji na 37 biračkih mesta pravo glasa imalo je 24.095 birača. Sva biračka mesta otvorena su u 7, a zatvorena u 20 časova. Nepravilnosti nije bilo. Na parlamentarnim izborima glasalo je 15.726 birača, odnosno 65,03%. Nije hladno, U 9 časova na izbornom mestu broj 9 u zgradi opštine Vrnjačka banja glasao je Vojislav Vujić, kandidat za narodnog poslanika izborne liste Ivica Dačić, premijer Srbije. U 10 časova predsjednik opštine Vrnjačka banja Boban Đurović glasao je na izbornom mestu broj 24, koje se nalazi u objektu pored crkvene zgrade u Gračacu. Možda najedno?
U 10:30 na biračkom mestu broj 25 u osnovnoj školi u Lipovi glasao je Ivan Radović, predsjednik Skupštine opštine Vrnjačka Banja. Nikola Janković, kandidat za narodnog poslanika liste pod rednim brojem 5, NADA, glasao je u 11:00 na izbornom mestu broj 13, koje se nalazi u Zamku kulture. U 12:00 na biračkom mestu broj 14, nekadašnjem Borjaku, sada hotelu Bambus, glasao je Rodoljub Džamić, predsjednik opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije Vrnjačka Banja. Kandidat za narodnog poslanika na listi Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, Dane Stanojčić, glasao je u 15:00 na biračkom mestu broj 13 u Zamku kulture. Na osnovu 100% obrađenih glasova na parlamentarne izbore u Vrnjačkoj Banji izašlo je 15.726 birača, odnosno 65,03%. Lista Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane osvojila je 8.932 glasa, odnosno 58,79%. Lista pod rednim brojem 2, Ivica Dačić, premijer Srbije, osvojila je 1070 glasova, odnosno 7,04%. Lista dr. Miloš Jovanović, Nada za Srbiju, koja se nalazi pod rednim brojem 5, osvojila je 717 glasova, odnosno 4,72%. Izborna lista pod rednim brojem 7, Srbija protiv nasilja, Miroslav Miki Aleksić, Marinika Tepić, osvojila je 2655 glasova, odnosno 17,48%. I izborna lista Mi, glas iz naroda, profesor dr. Branimir Nestorović, koja se nalazi pod rednim brojem 14, osvojila je 824 glasa, odnosno 5,42%. Na parlamentarnim izborima koji su održani juče, glasalo se za narodne poslanike. Stranka ili koalicija koja bude obezbedila većinu dobit će mandat da napravi novu vladu Srbije. Bira se 250 poslanika, čiji mandat traje 4 godine. Broj mandata koji su stranke ili koalicije osvojile srazmeran je broju dobijenih glasova. Od februara 2020. godine partije moraju da osvoje 3% glasova kako bi ušle u Skupštinu. Ovaj cenzus se ne odnosi na stranke koje predstavljaju nacionalne manjine. Predsjednik daje mandat za formiranje nove vlade predstavniku stranke koja je osvojila najviše glasova ili obezbedila većinu za sastavljanje vlade, najmanje 126 poslanika. Konstitutivna sednica Narodne skupštine mora da bude održana najkasnije 30 dana od proglašenja konačnih rezultata izbora. Konstituisanje Skupštine počinje sednicom koju saziva predsjednik Narodne skupštine iz prethodnog saziva. Skupština je konstituisana potvrđivanjem mandata 2/3 poslanika, čime i formalno prestaje mandat starom sazivu. Rok za formiranje vlade je 90 dana od dana konstituisanja Narodne skupštine. Energotehnika, Južna Bačka. Znanje u službi kvaliteta. Vrnci su poznati još iz doba Rimljana, a kada smo već kod njih, decembar je praznični mjesec baš od njihovog doba. 17. decembra počinjali su sa proslavom Saturnalija, najveselijeg praznika u to doba. Do danas, posljednji mjesec nije izgubio karakter prazničnog. U svijetu vladaju novogodišnje raspoloženje i praznična euforija. Tako je i kod nas. Tokom ovog mjeseca, Vrnjačka Banja je u znaku muzike i veselja. Oh,
Tradicionalno, firme krajem godine svoje zaposlene obraduju organizovanjem korporativnih svečanosti za kraj uspešne poslovne sezone. Hotel Fontana je proteklog vikenda bio domaćin jednoj u nizu takvih proslava. Biser Vrnjačke banje, Vila Emilija, nezaobilazno je odredište pravih gurmana i hedonista. Osim autentičnog ambijenta, odlične kuhinje i velikog asortimana vina, od nedavno svake večeri u restoranu Luka gosti uživaju u laganim i prijednim tonovima muzičkog dua Žaka i Suze. Proteklog vikenda, tradicionalno, odbojkaški klub Gračac svečanom proslavom ispratio je 2023. godinu. Proslave održana je svečana lutrija na kojoj su dodeljeni pokloni iznenađenja. Svečana gura za broj 143.
jedan pravi spektakl ste priredili ovde i evo, uživamo zaista, da kažeš nešto i ovo završnoj večeri, znači završetku godine. Da uveličamo završetak i dočekamo, znači poželimo uspešnu novu 2024. da smo živi i zdravi, da uspešno sarađujemo, da odbojkaš klub Rača se nastavi uspešnu tradiciju koja je traje već 75 godina i da pokušamo da u nastavku takmičenja dočekamo se te prve lige, što nam je i cilj. Vrnjačka banja će u narednom periodu biti u znaku pesme i provoda. Preostaje vam da odabirete idealno mesto za uživanje i prepustite se prazničnoj čaroliji koja je uveliko nastupila. Glavni sportski događaj održan ovog vikenda je 18. međunarodni turnir u fudbalu za mlađe kategorije Vrnjačka banja Kids 2023. Turnir se održava uvek na kraju godine i to posljednja dva vikenda. Ovog vikenda igrali su dva godišta, pioniri i mlađi pioniri. Turnir je trajao dva dana, igran je u hali sportova Vrnjačka banja i hali sportova u Novom Selu. U kategoriji 2011. godište prvo mesto osvojila ekipa Duel iz Kruševca. U finalu su pobedili ekipu Vlada Dimitrijević iz Raške 3:1. A u kategoriji godišta 2009. i 2010. prvo mesto Hidromat Trstenik. U finalu su pobedili ekipu Rudar Kosovska Mitrovica 2:0 penalima. Organizator turnira je fudbalski klub Vrnjačka banja, a predsjednik kluba Peđa Grozdanović uručuje najboljim igračima i najboljim ekipama pehare i medalje. Košarka. Druga regionalna liga Zapad, 9. kolo. Goč, centar Kosovska Mitrovica, 72:81. Košarkaši Goča su na 5. mestu, 3 pobjede i 6 poraza. Pioniri, među regionalna liga, 10. kolo. Goč, Ćuprija, 105:61. Nikola Mihajlović, 32 poena, Filip Stević, 28. Još jedna ubedljiva pobjeda pionira Goča, koji imaju 8 pobjeda i 2 odložena meča. Odbojka. Druga liga Zapad, 9. kolo. Rudar Baljevac, Gračac, 1:3. Odbojkaši Gračaca su na 3. mestu, 6 pobjeda i 2 poraza, 18 bodova. Odbojkašice, među regionalna liga, 10. kolo. Sportissimo, Sloboda Čačak. Meč se igra večeras od 20 sati u sportskoj hali u Novom Selu. Odbojkašice Sportissima imaju 8 poraza i 1 odloženi meč. Ovog vikenda u Novom Pazaru održano je prvenstvo Srbije u boksu i to u kategoriji seniori i omladinci. Boksni klub Goč ima svog predstavnika, to je mladi bokser Mateja Đorić, koji boksuje u kategoriji 75 kg. Mate je poražen u četvrtfinalu od boksera Maksimovića iz Loznice, ali u jednoj otvorenoj i izjednačenoj borbi. A mi ćemo petak najaviti novi sportski vikend. Sponzor vremenske prognoze Vrnjačke radio televizije Apoteke Melem na tri lokacije u Vrnjačkoj banji, vaš stvarni prijatelj. Sutra ujutru mestimično slab mraz, u nizijama i po kotlinama moguća magla. Tokom dana pretežno sunčano uz slab zapadni vetar. Najniža temperatura od -4 do 2, a najviša od 8 do 13 stepeni. U Vrnjačkoj banji sutra pretežno sunčano i hladno, vlažnost vazduha do 81%, minimalna temperatura 1, maksimalna 12 stepeni. Do kraja nedelje blago povećanje temperature, u petak moguće na oblačenje sa kišom i susnežicom. U sredu tokom dana pretežno sunčano, vetar slab do umeren, južni i jugozapadni, najniža temperatura od -4 do 3, a najviša dnevna od 8 do 13 stepeni. U četvrtak se očekuje umereno oblačno, ali suvo vreme uz manji pad temperature. Na severu su večernjim časovima očekuje jače oblačenje sa kišom. Vetar slab i umeren, zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od -1 do 6, a najviša dnevna od 6 do 10 stepeni. U večerašnjoj promenadi gledali ste
rezultati parlamentarnih izbora. U Vrnjačkoj Banji proteklog vikenda veselo u hotelu Fontana, Vili Emilija i na proslavi odbojkaškog kluba Gračaca. Na 18. međunarodnom turniru u fudbalu Vrnjačka Banja Kids, koji je održan proteklog vikenda, takmičili su se pioniri i mlađi pioniri.